vidite, draga braćo, poštovane sestre, da je poslanik alejhi salatu vesselam i prije prve objave odrastao tek onako, slučajno, prepušten sam sebi, da ga je Allah dželešanu pustio, prepustio slučaju, rekao bi, jeli, i da ga nije pripremao za tu najveću misiju i zadaću koju jedan čovjek na ovom svijetu može na svojim leđima podnijeti. Musa alejhisselam, koji se toliko često u Kur'anu spominje, nalazimo tamo gdje Allah dželešanu opisuje svoju brigu o njemu otkako se rodio. Pa nam Kur'an govori kako je Allah dželešanu nadahnuo Musaovu majku da kada ga je rodila da ga stavi u kovčeg, pa da ga pusti iz rijeku, pa kako je njegova sestra pratila taj kovčeg, pa kako je završio kod faraona adukun li wa adukun leh, koji je, kaže Allah dželešanu, i moj i njegov Musaov neprijatelj. Pa kako je Allah dželešanu wa alqaytu alejke mahabbatan minni, kaže, i dao sam, o Musa, da te svi vole, pa ste dao sam, voli tusna ala ajni, i kaže, da bi odrastao pod okom mojim, pod okom mojim. Svaki detalj tvoga života, o Musa, ja sam propratio. I o najmanjem detalju u tvom životu ja sam vodio računa. Jer ti, kada odrasteš, o Musa, koji si danas mali, nećeš biti kao ostali ljudi. Ako je to slučaj sa Musaom alejhisselam, kakav je taj slučaj sa poslanikom Muhammedom alejhisselam, koji je najbolji, najodabraniji među poslanicima. Potvrdu za ovu konstataciju nalazimo u samom Kur'anu, gdje se Allah dželešanu, obraćajući se poslaniku Muhammedu alejhisselam, je kaže: "Sajdu billah, alem jeđi keljetina fa'ava." Zar nisi, Allahu poslaniče, bio jedin siroče, pa ti je on, Allah dželešanu, u točište pruši. Vova džedek je balen veda. I tragao si za Allahom, tragao si da svojim gospodarom, pa te je on na sebe i putem sebi putio. Vova džedek je balen vagna. I bio si siroma i on te je imućnim učinio. Jel mislite da je slučajno Abdullah, Hazreti Abdullah, pao poslanika alejhisselatu vesselam? Jel mislite slučajno da je Hazreti Amina alejhisselam njegova mati? Eto, tek nek se nađe čovjek i žena koji će roditi najbolje Allahove svoje. Jel mislite da je slučajno, jeli on dodijeljen nakon smrti majke Abdul Mutalibu, koji je bio najugledniji stanovnik Mekke? Nije bio najugledniji, ali je bio najugledniji. I da je poslije smrti svoga dede o njemu preuzeo brigu njegov voljeni amidža Ebu Talib, koji je usput i kazano bio najsiromašniji među svojom braćom. Najsiromašniji bio među svojom braćom. Zašto, recimo, on nije dodijeljen na brigu Ebu Lehebu? A mi žal mu bio Ebu Talibu. Ali Ebu Talibu, koji će, braćo i sestre, o njemu više voditi brigu i više ga voliti nego rođenu djecu. Sve je to isplanirano. Do u najmanji detalj Allah je
possano trovare. Arrivate a Tamo, kaže, spominje se jedne prilike, neko je od ashaba upitao poslanika, Allahov poslaniče, otkada si ti vjerovjesnik? Otkada si vjerovjesnik? Ono je od 40. godine. Je rekao poslanik, od 40. godine? Bio sam u pećini Hira, našao je Melek Džibril i objavio mi prvi vjerovjesnik. Nije to kazao. Šta je kazao? Kaže, ja sam poslanik još od vremena kada je Adem alejhiselam bio glina. Još u njega ruh nije udahnut. Nije. Tada, dok je Adem alejhiselam bio ležao u toj glini od koje je stvoren, ja sam kod Allaha dželešanu upisan kao hatemu nebiljim, kao pečat vjerovjesnika. Pa je naš Mevlu to pretjevao, kaže, kako ono, Bog stvorio Muhammeda najprije, pejgamber se on rodio najpozdje. Ništa se slučajno nije dešavalo. U životu poslanika alejhiselatu vesselam, od trenutka kada ga je Hazreti Amina alejhiselam zanijela, pa sve do njegovog preseljenja.